Petak je 7. jun i danas listamo dnevnu štampu. Dan u današnjem broju objavljuje. Poslanici Crnogorskog parlamenta juče usvojili 7 zakona potrebnih za dobijanje izvještaja o procjeni ispunjenosti privremenih mjerila za poglavlja 23 i 24. Ibar zakon je prvo do Varkeljija, pa tek onda do Milatovića. Penzije će porasti 1,93%, kaže jedan od naslova. Marina? Nezavisni dnevnik vijesti na naslovnici donosi patriotizam u pauzi zločina. Kaluđerović je iz Zvicera brinula politička situacija i stanje države nakon pada DPS-a. Zatim također piše, primijetio je da je krst jedva me pustio da odem. Uhapšen je policajac Ilija Vasović zbog šverca cigareta. Skupštinski restoran decenijama radi bez fiskalne kase. Ceh bez računa, kaže naslov. Zatim izdvojila bih DPS potrošio 42.538.000 evra. Još nije objavljen izvještaj liste Nikole Jovanovića koja je sama osvojila 9 mandata. Izvještaj o troškovima kampanje dijela učesnika izbora u Budvi. I iz Skupštine opštine Kolašin pisali vladi zgrade niču na trotoarima. Da čujemo pobjedu. Pobjeda se, eto, blago da kažem, iščuđava ovog jutra. Uhapšen bivši šef kriminalističke policije iz Centra bezbjednosti Bar. Vasoviću lisice na rukama, ko je sljedeći na spisku. Izvojit ću ovaj naslov, nove stranice, stare švercijske priče, opasan trogao, kovrđavi abaz, vampir, daka i Amerikanac Steve. Večernje novosti pišu o skupu Srba i Srbije i Srpske, saboru zmigove i gigantsko kolo u srcu Beograda. Vučić i Dodik potpisuju deklaraciju kao odgovor na ogromne pritiske koje trpimo. Zajednička sednica vlada i parlamenta, najmanje 10.000 ljudi je bilo na Trgu Republike. Imamo još jedan naslov, jeziv je zločin bio u Knjaževcu, uzeo je pušku, ubio je dedu, babu i oca. Nekako ovi naslovi su stvarno zabrinjavajući, ali moraju se pročitati. Da čujemo politika, šta nam donosi, Peđa? Ovaj politika piše o Svesrpskom saboru i poruku šalje jedinstva. To je to. Čuli smo šta su nam naslovi, a jutro su pregledu štampe sa nama su novinar Jovica Jokić. Dobro jutro, Jovice, dobrodošli. Dobro jutro i vama. I ekonomski analitičar Novak Svrhota. Dobro jutro, Novače. Dobrodošli. Nekako sam se nasmijala sad kad sam vas najavila, jer prošli put smo rekli politički analitičar, pa nam je bilo kako da vas najavimo sad. Ovo je ekonomski analitičar, ali komentarisat ćemo sve teme. Da krenemo od nekog naslova. Peđa, želiš li ti ili ću ja? Evo ja bi Jovice prepustio. Jovice. Pa možda je da kažem najaktuelnije ovo što je Skupština juče usvojila 7 od 12 zakona koji su važni za dobijanje Ibara. Tako da možda da krenemo od toga. To je naša tema jutra, pa nećemo se mnogo zadržavati. Dobro, onda ukratko da kažem da je Skupština pokazala efikasnost u tom slučaju, da su i poslanici opozicije gotovo jedinstveno glasali za te zakone, što je negdje, da kažem, još jednom potvrdilo opredijeljenost čitavog društva da je jedan od glavnih spoljnopolitičkih prioriteta Crne Gore i zapravo put ka Evropskoj uniji. Ako oko nečega postoji konsenzus u društvu, onda je upravo ta tema Evropske unije. Da li su ovi zakoni dobri ili loši, da li oni imaju manjkavosti? Nažalost, i u ovom slučaju je možda malo više falilo rasprave, jer smo nekako uvijek dovedemo sebe u situaciju da prosto na brzinu moramo sve te zakone da pretresemo, što je možda negdje eto ostavilo taj utisak i što su uglavnom ovi poslanici opozicije i komentarisali. Međutim, ono što je bitno da smo potvrdili taj put i da sad nakon tog normativnog dijela zapravo Crna Gora treba da se posveti tom praktičnom dijelu. Jovice, znamo se godinama, kolege smo godinama, ispratili smo toliko zakona koji su mrtvo slovo na papiru. Pa, dakle, kao što sam rekao, dakle, u normativnom smislu... Šta treba uraditi da ovo ne bude mrtvo slovo na papiru? Pa treba da se uspostavi mehanizam da sistem funkcioniše. Dakle, da svako radi svoj posao, da čitav sistem na neki način poštuje sve te zakone. Kako to uspostaviti? Ti i ja smo tu da to konstatujemo. Kako to uspostaviti? To je duga priča, Peđa. Dakle, tu treba prosto i Crna Gora je nekako nakon 90-ih tek zakoračila u tu parlamentarnu demokratiju.
Tako da u tom smislu, kad smo prešli iz tog jednog sistema, jednopartijskog, vidjeli smo koliko je trebalo prosto vremena da se desi promjena vlasti na demokratski način u Crnoj Gori. Tako da je to jedan dugotrajan proces po mom mišljenju i nije lako doći do tog nivoa da kažemo da sada u potpunosti imamo da funkcionisanje vladavine prava u Crnoj Gori, ali mislim da smo na dobrom putu, da je ovaj poslednji saziv parlamenta pokazao efikasnost u izglasavanju mnogih zakona koji su ubrzali taj put Crne Gore ka Evropskoj uniji. I sada nakon, ukoliko dobijemo taj pozitivni IBAR, ostaje da počnemo i sa zatvaranjem poglavlja. Posjetit ću gledaoce da smo svega tri poglavlja privremeno zatvorili od kada smo počeli pregovore sa Evropskom unijom. A čeka nas još dosta poglavlja. Jedno od najtežih je također ispuniti i ekološki program, tačnije agendu zelenu. Moramo se malo osvrnuti na jučerašnje hapšenje. Bivši šef kriminalističke barske policije Ilija Vasović uhapšen je juče ujutru po nalogu specijalnog državnog tužilaštva. Šta se tačno navodi? Bilo je u portalu Liberta se navodila njegova komunikacija Sky. Sudeći prema komunikaciji, policajac je godinama bavio švercom cigareta. Je li ovo iznenađujuće da još jedan od policajaca je povezan sa određenom zloupotrebom, tačnije malverzacijama? Pa ja ne znam ko vodi istrage u ovoj zemlji. Da li taj portal Libertas ili tužilaštvo? Jer Sky prepiske su dostupne našim organima već duži period, ali se nekako reaguje tek kada izađe neki članak u novinama. Mislim, za mnoge slučajeve se ne reaguje. Vjerojatno nema ni kapaciteta tolikih. Ne znam šta je u konkretnom slučaju u pitanju, ali ono što je logično, da nema organizovanog kriminala bez zamjena ili bez bezbedonosnih službi ili uticajnih ljudi iz policije. I niko ne može reći da, na primjer, nemoguće je utvrditi ko se bavi švercom droge ili cigareta. Sjećamo se nekih izjava premijera Markovića koji je osnovao novu stranku. Izjavio je u Crnoj Gori ne postoji organizovani kriminal, a posle tri mjeseca je izjavio, na primjer, svim silama ćemo se boriti protiv organizovanog kriminala. Tako da, u suštini, ovo sada što se dešava je samo otvaranje očiju pred onim što je postojalo i bilo vidljivo već duži period. Jeste li propratili skorašnju 33. sjednicu koja je razmotrila strategiju usvajanju borbi protiv korupcije i kriminala? Mislite, onaj zakon što donijeli o zapljeni imovine, tu je bilo dosta polemika. Vidjeli smo da su neki drugačiji stavili, da je najavljivan italijanski model, ali da se on nije dogodio, da će biti opet po pravosnažnosti krivičnog postupka biti moguće oduzeti imovinu, a ne u nekom, što se kaže, civilnom postupku, kao što je slučaj u Italiji, tako da će sva ta imovina biti na raspolaganju duži period nego što bi trebalo. Jovice, i sa vama da se osvrnemo. Kako komentarišete jučerašnje hapšenje bivšeg šefa kriminalističke barske policije Ilije Vasovića? Pa, eto, ono što je zanimljivo da je on, da se dakle sumnjiči da je dio grupe koja je optužena gotovo prije godinu dana, dakle na čelu te grupe, koliko smo shvatili prema saopštenju tužilaštva, bili su bivši visoki policijski funkcioner Veselin Veljović i Aleksandar Mrkić. I u ovoj Skype komunikaciji vidjeli smo da je on bio jedan od ljudi iz sistema, dakle bezbjednostnog sistema, koji je odavao značajne informacije toj organizaciji i zapravo bio operativni dio tog posla. Zašto se dugo čekalo godinu dana? Mislim da je gospodin Novović sinoć u jednoj emisiji, mislim na televiziji Vijesti, kazao da je on također dio posebnog predmeta i da zbog toga je bio i predmet posebne obrade, vjerovatno istražnih organa. I sada se može postaviti pitanje, a mislim da je to i tužilac Radonjić nekom mediju juče kazao, da su na neki način bili primorani da privedu tog policajca zato što se pojavila Sky prepiska i kako se pojavila sada situacija da bi taj policajac mogao da napusti zemlju i da ne bude više dostupan našim organima. Tako da sada možemo postaviti pitanje koliko zapravo ove Sky prepiske odmažu našim istražnim organima. Ja svakako mislim da je dobro da javnost ima uvid u sve što se događalo.
Međutim, gledajući sa strane istražnih organa i sa strane tužilaštva, mislim da dosta tih Skype prepiski može da ugrozi istrage koje su u toku ili koje su planirane. Jovice, ne znam da li ste propratili jučerašnju skupštinu. Bila je burna rasprava. Abazović je tačnije kazao poslaniku PES-a Miodragu Lakoviću da je direktna veza sa Aleksandrom Mrkićem. Ne znam da li ste to propratili. Pa već duži, poslanici burno reagovali na već sve duži, to. Već duži niz, da kažem, mjeseci postoje optužbe između pokreta Evropa Sad i građanskog pokreta URA, ko zapravo ima veze sa mafijom. I, kako da kažem, oštre su međusobne optužbe između poslanika, ta dva politička kluba. Ono što je svakako sad u narednom periodu, mislim da je to i Novović saopštio, da su formirani predmeti i protiv jednih i protiv drugih, da su oni u fazi izviđaja i evo da vidimo šta će biti od svega toga. Burno je bilo, ako se sjetite, i na onoj sjednici Odbora za bezbjednost, kada su pljuštale optužbe između, da kažem, Milovića, Šukovića, Abazovića, pa da vidimo šta ima od te priče. Samo da podsjetimo da je ovo izazvalo burne reakcije, a da je gospodin Laković kazao da je imao kontakta sa Mrkićem po dogovoru i u saglasnost Abazovića u cilju dobijanja informacija važnih za vladu. Peđe, možemo li izdvojiti još neki naslov? Ja bih prešao na alarmantni podaci o agresiji kod djece, prednjače djevojčice. Eto, ja sam baš u čudu, iskreno. Nekako kad pomislimo na to, zabrinjavajuće i za društvo i za sistem. Pa eto, konačno ta ravnopravnost možda na neki pogrešan način se ispoljava. Šalim se, naravno, ali imali smo slučaj, imali smo one snimke prije par godina, ako sjećate, gdje su djevojčice maltretirale i, mislim, fizički zlostavljale. Mislim, nisu to bile djevojčice, to su bile djevojke. Adolescentkinje. Fizički zlostavljale neku svoju poznanicu ili drugaricu, ako možemo tako reći. Tako da to je problem kojim se ozbiljno moramo sistemski pozabaviti. Koji je odgovor za to? Ja nisam prava adresa, to bi trebao jedan tim i psihologa i sociologa i ljudi različitih struka, multidisciplinarni. Ali prosječni smo građani, možemo razgovarati o tome. A možemo razgovarati, ali mislim da čini mi se da, ne znam, meni je utisak da se i meni skratio fitilj korištenjem digitalnih tehnologija, a mogu misliti tek ovim mlađim generacijama. Je li to u pitanju? Pa mislim da donekle jeste. Jer su mlađe generacije navikle da im je sve na klik. Na touch. I da je automatska povratna reakcija. I uopšte nemaju strpljenja za bilo šta. I odmah kada nešto ne ide kako treba, počinju te neke burne reakcije. Što se tiče naselja, pretpostavljam da dosta uticaja ima na to i sredina gdje odrastaju ta djeca, prije svega porodica. Jer djeca kopiraju ponašanje svojih roditelja, znači djeca ne uče kroz priču, djeca uče kopiranjem obrazaca ponašanja ljudi oko sebe, tako da vjerojatno je to jedan isto značajni faktor. A prvi glavni uzori su im roditelji. Tako je, prvi uzori, ali vrlo brzo im počinju da budu uzori i razni influenceri sa društvenih mreža. Ali u slučaju ovog nasilja, ovo što čitam, uzori su valjda majke. Prednjače djevojčice. Pa dobro, sad je to vjerovatno kompleksno pitanje i možda nisam pravi sagovornik na tu temu. Pa naravno, rekao sam, laički pričamo. Ali ono što mogu nadovezati, taj internet prostor u velikoj mjeri, osim naravno roditelja, utiče na formiranje ličnosti kod djece. Tako da zapravo taj internet prostor sve je nekako dostupniji bez nekih recenzija i pitanje je koliko zapravo i roditelji mogu da kontrolišu šta njihova djeca gledaju. Sadržaj nasilja je nešto što obiluje na internet prostoru, tako da vjerovatno dosta toga utiče i na percepciju kod mladih ljudi da oni nekako svoje stavove i svoje ponašanje upravo formiraju na osnovu toga, a posebno ako je to što gledaju, dakle taj sadržaj, da su glavni junaci otprilike neki njihovi vršnjaci, onda to vjerovatno može da utiče dominantno na formiranje ličnosti i na ponašanje. Sad, zašto je to kod djevojčica? Nisam pročitao tekst, ali zaista zanimljiv podatak. Kaže, Fond PIO uskoro donosi odluku o usklađivanju primanja. Penzije će porasti 1,93%. Novi upravni odbor će danas imati sastanak kojem će se odlučiti o povećanju penzija za, kao što rekoh, 1,93%. Dobra vijest. Ako je ona minimalna penzija 450 eura, 1,93% je 8 eura i 55 centi. Tako, znači ima za dva burika i dva jogurta dovoljno.
Ali opet nekako kad pročitamo, deluje li ohrabrujuće ili... Pa, vidite, kada nemate novca, svaki euro vam je bitan, a penzioneri su jedna od najugroženijih kategorija i oni vode računa o svakom euru. Često... A čekajte, zašto su penzioneri najugroženija kategorija sad u ovom periodu kada primaju minimalnu penziju 450 evra? A znamo koliko radnika u ovoj državi u punoj snazi radi za 450 evra? Pa, ali mislite, zašto su oni ugrožene kategorije? Mislite da je 450 evra dovoljno za život? Je li onom radniku koji ima 25 godina dovoljno 450 evra? Taj radnik može da... Treba da stvara. Ti radnici obično napuštaju ovu zemlju. Rijetko ko u ovoj zemlji radi za 450 eura, idu u druge zemlje gdje su veće plate. Penzioneri nemaju nekog izbora, većina. Dobro, Jovice, možemo li s vama prokomentarisati? Kaže, penzije će porasti 1,93%. Pa dobro, to je, da kažem, iz rubrike nekog redovnog usklađivanja penzija. Ne vjerujem da će sad to nešto dramatično promijeniti situaciju. Zapravo ono što većina penzionera čeka je, dakle, rast penzija koji je najavljen i naravno kod ovih penzionera koji primaju dio penzija iz inostranstva. Negdje smo u prošloj emisiji govorili da su oni nekako ostali zaboravljeni. Imali smo saopštenje vlade. A radi se o hiljadama penzionera? Imali smo saopštenje vlade da se radi na tome, da je u planu da se potpišu sporazumi sa zemljama iz okruženja. Tako da vjerujem da će se naći rješenje i za te penzionere. Ono što je kolega kazao da... Jesu li penzioneri najugroženiji? Da, zato što penzioneri u suštini, ono što ste rekli, radnik može da promijeni posao. I on je negdje na tržištu rada i zapravo sa nekim svojim znanjem i umijećem pokušava da dođe do određenog nivoa zarade. Da li je to u tom trenutku njegov maksimum, da li može bolje, ali uvijek ima izbora što se tiče penzionera. Oni su završili svoj radni vijek, tako da u ovom slučaju zavise od penzionog fonda i zavise od politike države. Ali evo sad kad ste to pomenuli, ima dosta penzionera koji primaju penziju iz drugih zemalja. I to su i penzioneri koji su ovdje sa stalnim boravkom, između ostalog. Dešava se situacija da uđu u poštu i ukoliko žele da podignu svoju penziju, oni više ne mogu da podignu sa boravkom, koji je lični dokument koji imaju u Crnoj Gori, već im se traži dokument iz zemlje iz koje, tačnije, čije državljanstvo imaju. I onda dolaze u situaciju da možda nemaju taj dokument, da je možda istekao u toj zemlji i da ne mogu da dignu svoju penziju. Nova odluka pošte, koja traje možda već mjesec dana, jeste da se nijedna transakcija novca u pošti ne može odraditi sa stalnim ili privremenim boravkom. Šta nam to govori? Zašto ne može da se odradi? Navodno, zbog nekog pranja novca ili čega, da će vam objasnite samo. Tako, evo, ja sam objasnio jedan plastičan primjer. Znači, traže penzionerima taj lični dokument za plaćanje nekih računa 10-20 eura. Ali, na primjer, da li traže penzionerima ili bilo kome drugom, kad ode u kladionicu, možete da uplatite koliko hoćete. A znamo da se novac pere obično kroz tu kockarsku industriju i kroz kladionice, tako da to baš nema puno smisla. Čuli smo opravdanje da je to posljedica nekih zakona ili uredbi koje su usvojene ili od nekih preporuka od strane centralne banke, tako da zaista ne bih znao šta da kažem. Ili da bude isto za sve ili da... Ali sad je to već jedna dubljih tema. Po članu 93 zakona o strancima, oni nemaju pravo samo zaposlenja u javnoj upravi i glasanja. Sve ostalo im je regulisano kao i ostalo. To je pitanje državljanstva. Ali to je već neka tema koja je... I Marina, naša je žena koja je u ovoj državi podarila dvoje djece i treće, ako Bog da bude na putu, ali ona strani državni koji mora svaki koliko da se javiš u MUP-i. Ali mi kao da smo svi pali sa Marsa i kao da prije 15-20 godina nismo živjeli, nije to bila sve jedna država. Ili prije 30 godina Velika Jugoslavija. Znači, to je sve bila jedna država i sad odjednom kao da smo neki stranci došli ko zna odakle. Tako se ponaša država i moraju te neke stvari da se... Moram te pitati, moram se vratiti kao kolege na ovo. Ti znaš kako funkcioniše mediju u Crnoj Gori? Ne govorimo o našoj televiziji. Koliko je novinara koji rade za minimalnu platu? Pa u ovom trenutku nemam podatak, ali ono što je već duži period poznato da je uz trgovinu, dakle, novinarima među najmanjim platama zapravo su novinari. U odnosu na prosječnu, mislim da je posljednji podatak bilo da je 830 prosječna plata u Crnoj Gori. Mislim da su novinari uz trgovce znatno ispod tog
prosjeka, tako da to nije nešto novo u Crnoj Gori. Znate, u tom kontekstu, neću ja pominjati medije za koje znam da 80% ljudi prima 450 evra platu kao novinari. Da li redno? I znaš koliko je stresno i ovaj posao i sve to. U tim medijima. Da to uporedimo sa onim minimalnim penzijama. Pa to vraćamo se opet na onu priču. Dakle, niko ne mora da radi za 450 evra i na neki način to je neki ugovoreni odnos između poslodavca i zaposlenog. Ako ste vi pristali da radite za 450 evra ili ako ste prosto primorani, onda vjerovatno niste na dobrom putu, morate pronaći bolji posao, pa makar i da promijenite profesiju. To je otprilike moj neki stav. Zato i sve veći broj ljudi napušta možda novinarsku profesiju iz tog razloga, zato što su novinari malo plaćeni. Kaže naslov, pojačavaju poreske kontrole. Posebna pažnja će biti usmjerena od strane poreske uprave na kontrole kod osoba koje obavljaju sezonske djelatnosti na otvorenom, plažnim barovima, izdavaocima smeštaja, tezgama, turističkim prevozima, brodovima, raftinzima i ostalo. Bave se, evo, što kažemo, pojačanom sezonskom kontrolom. Šta je sa onima koji ne plaćaju porez godinama, mjesecima i to tako traje i niko o tome ne vodi? Prije što govorim to pitanje, samo bi se nadovezao ovo za plate novinara. U svakoj profesori mora se uložiti u sebe i napraviti se neki svoj brend ili neke svoje emisije. Znam da to je nemoguće za sve novinare, ali mora se donekle čovjek izboriti za neku poziciju. A sa druge strane, vidjeli smo kad je donošen ovaj zakon, čini mi se, o RTCG-u, da je većina medija, odnosno da su svi skoro privatni mediji, praktično neprofitabilni. I onda ako su neprofitabilni od komercijalnih sadržaja, odnosno od reklama, onda se postavlja pitanje kako se finansiraju i trenutne plate, a ne neke veće. Tako da se to mora uzeti obzir i ugao poslodavca. Što se tiče sezonskih kontrola, one su klasika pojačane kontrole tokom sezone. Međutim, ono što bi trebalo promijeniti je način kažnjavanja. Jer kazna od 1000 eura pa onda dupla od 2000 ili ko zna koliko ne znači ništa. Za neki klub ili plažu gdje su prometi dnevni u desetinama 1000 eura, mnogo bolje značila kazna da se zatvori na dan, dva, tri, sedam. Jer svi smo svjedoci na primorju. Da se nedovoljno se kucaju računi. Ali smo svjedoci toga, izvinjavam se Novače, da ukoliko vam fali da deklaracija nije u skladu sa unosom u fiskalnu kasu, vi ćete platiti kaznu. Onaj koji ne plaća godinama porez, on uopšte ne plaća nikakve kazne. Samo vam dajem primjer taj da jednostavno u toku sezone eto masa ljudi pokušava da zaradi neki novac na primorju ili bilo gdje i dođe u tu situaciju da za neku banalnu stvar plaćaju kazne, a pored sebe gledaju one koji godinama obavljaju djelatnosti bez ikakve sankcije i sankcijne politike. Možda ima, vjerojatno ima tih povlaštenih koji godinama obavljaju djelatnost, a ne plaćaju kazne, ali uglavnom te inspekcije kada idu u kontrolu, one svakome mogu naći neku nepravilnost. Koje inspekcije? Evo ja bih pomenuo jednu prodavnicu, ali ne mogu da kažem. Otišao sam u jednu prodavnicu, ne želim, a možda sam u krivu što ne želim to da kažem. Ispred mene su dvije gospođe. I pratim. Znači ide Digitron, ne ide kasa. 29 eura, 19 eura i mojih 5 eura. Za 3 minuta bez PDV-a, bez ničega, bez kasa. Ma to su primjere koji su svakodnevni, ne znam, po Podgorici, ali po primorju... Možemo li da pričamo o našoj savjesti? O ovome što ja neću da kažem koja je to prodavnica. Da ne naštetim komuši. Mislim da bi država taj problem mogla da riješi za 24 časa. I mnoge druge probleme. Kako? Upravo sam zato to pitao, zato što vi pominjete inspektor. Po inspektor, je li moguće da taj inspektor ne vidi? Oni imaju onaj sistem prijavljivanja, ali mogli bi napraviti aplikaciju gdje bi to moglo prijavljivanje da bude i da se dobije dio od kazne. I onda bi bili ljudi incentivirani da prijavljuju takve stvari. I ako u nekom objektu imate više prijava, onda je to indikator da oni stvarno neku cenu. Ali nema prijava. Evo, ja nisam prijavio, neće možda vi... Pa ja sam prijavio, na primjer, jednu pekaru, nikad nisam dobio ni odgovor ni da li je vršena kontrola. Imaju tri kase, tri reda kupaca, ništa se ne kuca. I u kutije se trpa. Znači, možete misliti kolike promete pekare u sred sezone. Eto da kažem i grad, ulici. Ali neka ostane... Najsiromašnija primorska opština,
ako ima najveće resurse i znamo da ima ogroman broj i gostiju koji nisu ni prijavljeni, tako da tu nešto neštima. Da. Dakle, Mijoviću, po ovom pitanju. Pa mislim da je jedan od glavnih... Jel mi kažemo pekara, pa nije to mnogo, nije... Pa dugo se pričalo u Crnoj Gori u borbi protiv sive ekonomije. Čak su i postojali određeni projekti preko Zavoda za zapošljavanje da se visokoškolci koji su na birovu za nezaposlene zapravo uključe i pomažu inspektorima u toku sezone, jer je u sezoni već i obim posla. Međutim, baš u sezoni, dakle, imate toliko objekata da obiđete, tako da mislim da je i pitanje da li država može sa ovakvom administracijom sve to da postigne. Zakoni su tu, oni postoje. Sjetit ćete se da je možda prije 3-4 godine uvedena i nova fiskalizacija preko QR koda, upravo kako bi se smanjila ta siva ekonomija. Međutim, sve su to na neki način izazovi za državu. Sjećate se da smo u periodu posla 90-ih, kada se urušio stari sistem, kada smo počeli da gradimo novi sistem, da je bilo bukvalno svega, da ste na svakom ćošku imali neku trafiku, da se nisu izdavali računi. Danas je to mnogo bolje, ali da je borba protiv sive ekonomije završena, nije. Prestoji borba. Dakle, koliko bude efikasan državni aparat, u toj mjeri će se i smanjivati. Dakle, ukoliko država bude dosledna u primjeni kaznenih mjera, u toj mjeri će se i smanjiti. Dakle, takvi objekti kakve ste vi pomenuli, jer prosto kada dobiju visoke kazne... U centru grada, visoke kazne, pored čiji kasa stoji kutija, kartonska kutija. Znači, prodavači, trgovci se više i ne trude da sakriju, da ne kucaju, nego digitron je tu i samo kutija radi. U centru grada. Ne želim zaista da... Evo, nadam se da neko iz Poreske prati ovu emisiju. Neko će reći to je sitno, ali za 3 minuta tu je 50 eura prihodovano za moje 3 minuta. Tako je, na tržištu treba da su jednaka pravila igre za sve. Dakle, svi treba da plaćaju porez. I eto, upozorenje za državu da treba da bude efikasnija u primjeni kaznenih mjera. Moramo se samo kratko osvrnuti na počeli su izbori Evropskog parlamenta. Ja mislim da oko pola miliona ljudi u 27 država članica ima pravo glasa kada su ovi izbori u pitanju. Koliko će trajati, šta će nam donijeti, kako stoji desnica, šta ovo znači za Crnu Goru? Samo, eto, kratko, imamo još 2 minuta. Pa vidjet ćemo šta znači za Crnu Goru i uopšte za sve zemlje koje se nadaju da će postati dio Evropske unije. Dakle, u posljednje vrijeme vidjeli smo da postoji jedan trend rasta desnice, ali da li će se to odraziti na politiku proširenja Evropske unije, mislim da u velikoj mjeri neće, jer postoji možda neki, da kažem, opšti interes i Evropske unije da se proširije. Sad, koliko će taj proces trajati, vjerovatno se to sve neće brzo završiti. Negdje sam ranije kazao da je Evropski komesar na jednom forumu sa balkanskim zemljama, sa liderima balkanskih zemalja kazao da se očekuje da to bude neka 2030. godina, taj neki prag gdje bi mogli da dobijemo prve sljedeće članice Evropske unije. Sve to zavisi, dakle, od velikih sila unutar same Evropske unije. Raspored u parlamentu samo će da odslika i ono što se dešava unutar tih samih zemalja. Jer koliko sam shvatio, izborni procesi će se održati i u Njemačkoj i u nekim drugim zemljama Evropske unije. Tako da je to sad na neki način meni djeluje kao neko sređivanje političkih prilika unutar same Evropske unije, a onda ćemo da vidimo kada se sve to završi, na koji način će se sve to odvijati. Dosta toga zavisi od geopolitičkih procesa, od rata u Ukrajini, od rata na Bliskom istoku, ekonomskih kriza. Vidjet ćemo. Hvala Novače. Hvala vam puno što ste bili naši gosti. Hvala što ste bili naši gosti. Napravit ćemo kratku pauzu pa se vraćamo u studiju. Da čujemo najbitnije vijesti.